U narednim minutama, malo o sportu, naši najbolji fudbaleri počinju pripreme za duel protiv Grčke u okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Rusiji. Slikom uživo idemo do kolege Bojana Komedarice koji je u Butmiru na terenima fudbalskog kluba Sarajevo. Bojana, evo, pretpostavljam da je atmosfera na visokom nivou, motiva svakako ne nedostaje. Jesu li svi igrači stigli u naš tabor i imali nekih promjena od odnosu na posljednji selektorov medijski istup? Ognjena je atmosfera u Zmajevom gnezdu, ja tako volim da kažem, na vrhunskom nivou. Nekih novih informacija u odnosu na zadnji selektor medijski istup nema. Što se tiče igrača koji nisu tu, znamo da je odranije selektor imao problema sa dolaskom Miličevića, Pavlovića i Vršajevića, koji su nešto ranije zbog povrede otkazali svoj nastup u utakmici protiv Grčke. Još neki fudbaleri će kasniti tu, prije svega mislim na one koje dolaze iz grčkog i turskog prvenstva, jer su imali juče obaveze u svojim klubovima. Najveće kašnjenje će imati Miralem Pjanić koji sa svojim Juventusom preko sutra u Cardiffu igra finale Lige prvaka protiv Real Madrida. Što se tiče reprezentacije Bosne i Hercegovine, trenutno smo na trećem mjestu u grupi H. Još uvijek smo krojači svoje sudbine jer nam do kraja dolaze i Grčka i Belgija. Poslušajmo za početak selektora Baždarevića. Moramo misliti najviše onima koji su tu i da što bolje odradimo ono što smo već spremni kao program. Još jedan put, najvažnije je da su oni koji su ovdje sada zdravi, da je motivacija tu, da radimo ono što je predviđeno planom i mislim da razloga za optimizam ima. Grčka je pokazala jedno drugo lice protiv Belgije, odnosno utakmicu protiv nas Grčko, prema tome moramo biti spremni. Da za protivnik ima jednu ekipu koja je izuzetno čvrsta, izuzetno agresivna, koja zna da igra defanzivno, ali isto tako da iznenadi sa kontrama. Mi se spremamo na različite scenarije. Mislim da oni neće doći ovdje da se brane, jer mogu biti, da kažem, rasterećeniji nego mi. Prema tome, još jednom moramo biti spremni za jednu kompletnu utakmicu. Ako ponovimo utakmicu iz Grčke, mislim da imamo realne šanse da napravimo dobar rezultat. Danas je izašla i nova FIFA-ina rang lista na kojoj je Bosna i Hercegovina i dalje na 29. poziciji. Naš naredni protivnik Grčka zauzima 40. mjesto, a Belgija koja je lider grupe H je na poziciji broj 7. Reprezentativci koji su do sada stigli u bazu su mahom optimisti. Oprezni, ali optimisti. Poslušajmo šta su prije prvog treninga izjavili Zukanović i Jajalo. Teška će biti utakmica, to svi znamo. Evo, danas je prvi dan okupljanja, nismo svi na okupu, tako da čekamo da svi se okupe i onda ćemo, imamo 8 dana da spremimo tu utakmicu i da ćemo da vidimo kako ćemo igrati protiv njih. Ko je naravno manje igrao i ko je imao problema s povredama, kao što sam i ja bio, moramo u ovih 8 dana dobro da stisnemo, svaki trening da damo maksimum i da uđemo u formu. Oni igraju svoju igru, doći će ovdje da napravi rezultat i sigurno će igrati što više defanzivnije, tako da sve će to biti u našim rukama i sve će ovisiti od nama. Mi moramo biti koncentrisani i da pružimo jednu dobru utakmicu i na kraju ćemo da vidimo. Mislim da se trebamo samo na sebe koncentrirati i mislim da smo i tamo spremili utakmicu super, da smo držali cijelu utakmicu, sve u našim rukama, ali mislim da trebamo samo da ponijemo takvu jednu utakmicu i što se tiče njih, svako ko obuče dres reprezentacije, znači da vrijedi za nju i da je sigurno kvalitetan igrač, tako da nećemo nikoga podcjenjivati. Zmajevi ostaju u Sarajevu, tačnije trenirat će u Butmiru na terenima fudbalskog kluba Sarajevo, a onda sele u Zenicu u reprezentativni trening kamp gdje će Baždarević sa svojim pomoćnicima pokušati da skuje taj pobjednički plan. Utakmica Bosna i Hercegovina Grčka igra se 9. juna u 20 časova i 45 minuta na stadionu Bilino polje. Toliko za sada, ostale sportske vijesti u bloku nakon dnevnika. Hvala lijepo, bio je to kolega Bojan Govedarica, prvi put uživo u dnevniku 5+.